Poštovani gledaoci, dobro večer. Ukratko, najave tema večerašnjeg dnevnika. Prije 26 godina počela operacija Oluja. Počinju slobodarski dani viteškog grada Bužima. Od sutra isplata penzija i jednokratne pomoći penzionerima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Mislim generalno da je ovo dobar čin vlade Federacije, da će ovo pomoć penzionerima. Prije 26 godina, 4. augusta 1995. počela je operacija Hrvatske vojske Oluja. Cilj je bio konačno oslobađanje okupiranih teritorija od paravojnih formacija tadašnje samozvane Republike Srpske Krajine. Martićeva paradržavna tvorevina našla se pod do tada neviđenim udarom hrvatskih vojnih snaga. Komanda 5. korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine imala je u vidu značaj Oluje za ovaj dio Bosne i Hercegovine, odnosno Unsko-Sanski kanton, zbog čega je odlučila svoje jedinice uputiti u susret hrvatskoj vojsci. Jedinice 5. korpusa prešle su na teritoriji Hrvatske i oslobodile Željavu, Ličko-Petrovo selo, Vaganac, Drežnik, Meljinovac, Preboj, Grabovac, Plitvice i Mulinje. 5. augusta u Grabovcu na cesti Rakovica Plitvička jezera spojili su se s hrvatskom vojskom. Nakon toga povukle su se na državnu granicu, a potom oslobodile znatan dio bosansko-hercegovačke teritorije od paravojske tadašnje samozvane autonomne pokrajine Zapadna Bosna, odnosno snaga Fikreta Abdića. 6. augusta upriličen je zvaničan susret pripadnika Hrvatske vojske i 5. korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine na mostu na rijeci Korani u Tržačkim Raštelima. Tih dana u Bužimu ipak tužno zbog pogibije jednog od najboljih sinova Bosne, komandanta 505. Bužimske brigade i generala Izeta Nanića. Njegova pogibija bila je razlog da ova slavna jedinica ne uđe na hrvatsku teritoriju, što je i bio cilj. Ipak njihove borbe i ratni put na čelu sa rahmetli Izetom Nanićem ostaće za vječnost budućim generacijama. Večeras počinju i slobodarski dani viteškog grada Bužima, a u Bužimu je i naša ekipa, Ajša Pehlić i Sabin Jušić. Ajša, dobrovečer, nadam se da me čuješ. Dobroveče, Azra, tebi i svim našim gledaocima. Zaista na ovaj divan dan, dakle, u ovom viteškom gradu Bužimu nalaziti se na turbetu bosanskog sina, najvećeg heroja, Gaziju, komandanta 505. Viteške Bužimske brigade, je neopisiv osjećaj, trnci dakle prolaze kroz tijelo svakog ko se ovdje nalazi. Inače, o Oluji se priča da je spasila Bihaćki okrug, da je spasila ovaj dio Bosne i Hercegovine, ali niko ne priča da je 5. korpus bio 5 godina u okruženju i da je čitavo vrijeme dakle, držao neprijatelja na jednom mjestu, pa ga čak uslovno rečeno onako i pogurao dalje, ali situacija je bila takva da su morali ostati tu gdje jesu. Zašto se Viteški grad zove Viteškim? Zašto se 505. proslava? Zato što su oni bili bedem odbrane mnogih krajeva ovdje u tadašnjem Bihaćkom okrugu, danas Unsko-Sanskom kantonu. Zbog toga razgovaramo sa ratnim komandantom Jurišnog bataljona 505. brigade, gospodinom Šefikom Velađićem. Gospodine Velađić, evo, nakon 26 godina, šta za vas znači ovi slobodarski dani? Šta znači obilježavati slobodarske dane u Viteškom Bužimu? Pa kao i svake godine, Bužim dočekuje svoje dane, slobodarske dane Viteškog grada Bužima. Ove godine to je 26 godina kako obilježavamo. Naravno, kao i svake godine, mi te dane dočekujemo tužno i ponosno. Tužno zato što sa nama nije naš rahmetli komandant, najveći sin bosanski, što sa nama nisu naši saborci koji su dali svoje živote za slobodu. Ponosni jer smo bili dio armije, najbolje armije na svijetu, koja je gotovo goloruka odbranila svoj narod, odbranila Bužim, Unsko-Sanski kanton i Bosnu i Hercegovinu.
Naravno, ponosni smo i što smo dobili epitet Viteška brigada i mnogi kažu, a ja tvrdim 100%, da smo bili najbolja brigada u armiji BiH. Žalosni zato što nije ova država onakva za kakvu smo se borili. Nismo mogli ni zamisliti da će borci biti bez zaposlenja, da će tražiti koru kruha, da će prosijačiti. Pogotovo da će heroji, poginuli i ratni vojni invalidi, svoju djecu slati da idu trbuhom za kruhom u inostranstvo. Teški su bili ti ratni dani, ali su teški zaista i ovi sadašnji dani kada sve to gledamo. S druge strane, politička situacija nimalo nije dobra. Očekivali smo da ćemo zaista imati državu za kakvu smo se borili. Nažalost, mi je nemamo. A smo opet ponosni jer smo odbranili ovaj narod i ovaj narod ima sad slobodu. Može da uživa u toj blagodati. Bez obzira što ima nepravde i nepravde će vjerovatno biti uvijek, nadamo se da će ta nepravda se ispraviti. Pa barem našim unučadima, ako ne našoj djeci. Jer našoj djeci je vrlo teško zato što smo ih morali poslati vani da se bore za egzistenciju. I to je ono zbog čega smo tužni, a naravno uzdignute glave idemo jer smo oslobodili ovaj narod, jer smo oslobodili dio Krajine. I posebno moram naglasiti da je 505. bila na domak Prijedora i da su nas međunarodne snage zaustavile. S druge strane, pomenuli ste malo prije Hrvatsku, zasigurno ni Hrvatska ne bi bila u onim granicama da se 5. korpus nije odupro neprijatelju, jer je za nas vezano bilo 3 do 5 korpusa kako koje vrijeme. Znači, vezali smo snage i stvorili smo mogućnost da se Hrvatska pripremi i da odbrani svoju državu. Naravno, i sam 5. august i pogibija našeg komandanta ukazuje na to jer smo mi sa jedinicama bili dijelom na granici sa Hrvatskom, pa čak u određenom dijelu i u samoj hrvatskoj teritoriji. To pokazuje da nije nas niko oslobodio, već smo mi zajedno sa Hrvatskom vojskom oslobodili Ilunsko-Savski kanton i pomogli Hrvatima da imaju svoju državu koju imaju sad u ovim granicama. Kada se vratite na taj 5. august po saznanju, kada ste bili na linijama, da je prestalo srcati, prestalo kucati srce našeg najboljeg bosanskog sina, kako ste se vi borci osjećali i šta ste odlučili? Zaista je to teško opisati sad, kad se prisjetim tog momenta. Bio sam sa diverzantskom jedinicom u dubini, neprijateljskoj dubini, neki 15 km i nisam nam odmah rekli za to. Kad smo se vratili, kad smo nam saopštili, to je bio šok za nas. I sad vjerujem da je to najtužniji dan. 5. august je najtužniji dan za Bužimljane u našoj istoriji. Jer smo tog dana izgubili svog vođu i njegov nedostatak se i sad osjeća. Zasigurno da bi vjerovatno drugačija situacija bila da je on zajedno sa nama i da nas on i dalje predvodi. Tu bol koju smo osjetili mi, svi borci koji smo bili u 505. a vjerujem i šire jer su ga respektovali, odnosno voljeli su ga i borci ostali brigada. Znam to dobro. I Bišćani, i Sazimljani, i Kleduščani, i Krupljani. Gdje se god pojavio Izet Nanić, on je bio omiljen kao komandant i svi su ga poštovali. Poštovali su ga iz razloga što su znali da on nikoga neće ostaviti. Da će uvijek doći u pomoć sa svojom jedincom, svojim Hamzama, Gazijama, svojim jurišnicima, da će doći pa bez obzira gdje je bilo ratište, odnosno gdje je bio napad neprijatelja. To smo pokazali i u Mostobranu prelaskom na drugu stranu Unije. To smo pokazali i u februarskoj ofanzivi kada smo 18 vodova iz Bužima odveli u Bihać, odnosno naš komandant, jer znajući da se ne brani Bužim samo Bužimu, već se mora braniti Bihać sve ostalo, zato su ga voljeli svi na kantonu i fali svima, ne samo borcima 505. Vaša brigada je 505, a ovdje na ovim kamenim pločama je 506 poginulih boraca. To je 506 porodica koji su izgubili svoje najmilije. Ali evo, Bužim i danas živi, razvija se, rađaju se nova djeca. Šta raditi, kako utjecati u stvari da bi oni imali sva prava koja su za njih u stvari svojim životom ostvarivali njihovi očevi? Tačno je tako. Zato sam na početku rekao
da nas boli to što su većina djeca od ovih ljudi šehida, ovdje ispisani imena, morali napustiti državu Bosnu i Hercegovinu za koju se njihov babo borio i dao svoj život. Odrasli su bez njih i na kraju se sad moraju boriti bez njih kroz život. Teško je sad, zaista na ovom mjestu, emocije naviru i teško je bilo šta reći više. Međutim, znam da je Bužim nasradao najviše kada je u pitanju borački sastav, ali je zato spasio svo stanovništvo, jer mi smo bili ti koji smo morali zatvoriti sve linije na našem frontu i zato smo izgubili najbolje sinove. Najbolji borci su kod nas ginuli zato što su bili vođe, bili komandiri i uvijek su bili na čelu. I zato imamo najviše komandira koji su izginuli u proteklom ratu. Znam da je mnogima prilikom obilježavanja raznih značajnih datuma puna su usta šehida, puna su usta boraca. Međutim, da li zaista političari shvataju da sve to u svom srcu nose njihove generacije, djeca koja sutra trebaju graditi ovu našu lijepu Bosnu i Hercegovinu i biti jedinstveni kao što je to poručivao i rahmetli Izetbegović? Nažalost, sve je više nejedinstva u zadnje vrijeme. Ne može se to porediti nikako sa vremenom, našim vremenom 90. godina kad smo bili jedno, kad smo ginuli jedan za drugog, dijelili zaloga i kruha. I moram reći da se političari koriste samo deklarativno, pominju se borci, pominju se šehijske porodice, a kad treba nešto značajnije uraditi za te ljude, vrlo malo ili gotovo nikako. Evo primjera radi, zakon o osnovnim pravima boraca koji je trebao biti izmijenjen na nivou federacije već 4 godine čeka i više u pripremi, ne može se izmijeniti zato što je trebalo se povećati određena stavka za invalidnine, a dobro znamo koliko su paušali ostalo povećano u zadnje vrijeme, pa i sad se koriste te blagodati. A te blagodati su omogućili ovi ljudi ovdje i svi oni diljem Bosne i Hercegovine koji su dali svoj život i oni koji su dali dio tijela. Oni su omogućili za svi ovi što su u politici koji sad uživaju te blagodati, žive na takav način. A još jednom ponavlja, a najžalostnije je da svake subote i nedelje autobusi djece šehijske ide prema zapadu. I gdje je to iskrenost tih političara koji se bore, a ništa ne poduzimaju da se obezbijedi radno mjesto tim ljudima koji su dali sve za državu Bosnu i Hercegovinu. Gospodine Veleđić, hvala vam na ovim istatnim riječima. Evo, dragi gledalci, bio je to gospodin Šafik Veleđić, ratni komandant jurišne brigade 505. Viteške, dakle, brigade. Ja vam se zahvaljujem na praćenju ovih slobodarskih dana, kogod može doći. Naravno, u Bužimu uvijek ima bujruma, pa i na ovu manifestaciju, a o svemu narednom mi ćemo vas izvještavati kroz naše naredne priloge. Hvala. Hvala Ajša, upravo tako i narednim danima slikom ćemo ići do Bužima. I ove godine uz prisustvo manjeg broja mještana i predstavnika gradske uprave te predstavnika političkih stranaka, a zbog već poznatih mjera opreza uslijed pandemije koronavirusa, obilježen je Dan Bihaćke mjesne zajednice Vrsta. Ovaj dan obilježava se svakog 3. augusta prema odluci prvog posljeratnog mjesnog savjeta zbog činjenice da je na taj dan 1992. godine za vrijeme odbrambeno-oslobodilačkog rata postrojena prva četa Vrsta te poslana u kasarnu Grmeč. Poticanje je to na kulturu sjećanja i obilježavanja značajnih datuma, jer samo na takav način čini se obaveza i budućim generacijama da ne zaborave one koji su dali svoje živote za bolje sutra. Dan mjesne zajednice Vrsta obilježen je obilaskom šehidskog turbeta heroja Adila Bešića, spomen obilježja Isnafa Rekića te spomen sobe otvorene u znak sjećanja na sve šehide ovog kraja. Simboličnim odavanjem počasti na ovim mjestima položeno je cvijeće i proučena fatiha. Kroz cijelu korpus pijeti je prošlo oko 350 boraca. A ovo je prva četa što je bila, ona je brojala oko 130 boraca. Od tih je, nažalost, nije dočekalo slobodu, 46. A oko 50 ima teže i lakše ranjeni. Evo, mi ispred gradske uprave dajemo doprinos obilježavanju ovoga dana i sa jednom porukom da se ovo ne zaboravi, da odamo počast našim šehidima, ali isto tako je poruka mladima da
ne dozvole da se ovo ikada desi. Na čelu čete koja je u početku djelovala kao jedinica teritorijalne odbrane Bihaća nalazio se jedan od bosanskih heroja. Kasnije komandant 2. bataljona 502. slavne brske brigade 5. korpusa Rahmetli Adil Bešić. Njegovom i zaslugom Bešićevih saboraca odmah na početku ratnih sukoba oslobođeno je naseljeno mjesto Bugar, jedini dio državne granice koji je tokom agresije i cijelog rata u našoj zemlji kontrolisala armija Republike Bosne i Hercegovine. Čim on je došao kod nas, iznenada. Živio sa nama, radio sve sa nama i eto, organizovao se i u ratu i postoje komandanti i sve, bataljona i tako dalje. Ova mjesna zajednica iznjedrila je i 4 zlatna Ljiljana. Mjesto je to koje svjedoči našu bližu historiju i časnu borbu naših boraca koji su utkali svoje živote u slobodu koju danas uživamo. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini danas je u Sarajevu održao nastupnu konferenciju za medije na kojoj je govorio kako vidi Bosnu i Hercegovinu i šta će raditi na razvoju države za bolji život svih građana. Naglasio je da mu je fokus da Bosna i Hercegovina bude normalna zemlja, pouzdan partner u zajednici država, ali i da kad je u pitanju teška prošlost, svaki ratni zločin mora biti sankcionisan bez obzira na to koga je počinio. Vrlo je jasno da Bosna i Hercegovina neće postati centralizirana država, ali njena funkcionalnost mora se poboljšati uz pomoć svih država, kao i u puno drugih zemalja. Mora postati onaj ujedinjujući element, jer država je kičma, država je zajednička struktura, ona ne može biti, ne smije biti nikakva prijetnja niti jednom entitetu, niti jednom kantonu, nego zajednički i ujedinjujući element koji će biti fokus. Ja ću nadograditi i entitete kako bi država funkcionirala, jer država nije nebitna institucija. Međunarodna organizacija za migracije uručila je 5 kontejnera za skrining pacijenata u COVID-19 zdravstvenim ustanovama u Bihaću i Velikoj Kladuši. Od toga kantonalna bolnica u Bihaću dobila je 3 kontejnera, dok su Dom zdravlja Bihać i Dom zdravlja Velika Kladuša dobili po 1 kontejner. Ova donacija pomoći će sektoru zdravstva da efikasnije obavljaju skrining i trijažu osoba koje pristupaju ovim ustanovama, što će na kraju doprinijeti sprječavanju širenja COVID-19 među građanima našeg kantona. Kontejneri su obezbjeđeni zahvaljujući podršci Evropske unije kroz projekat Odgovor na COVID-19 i izazove za migrante i izbjeglice na Zapadnom Balkanu. Ovaj projekat ima za cilj podržati partnere iz Zapadnog Balkana u odgovoru na pandemiju COVID-19 i njene učinke na mobilnost, kao i upravljanje migracijama. U Bosni i Hercegovini su u posljednja 24 sata koronavirusom zaražene 124 osobe, od kojih je 96 u Federaciji Bosne i Hercegovine, 24 u Republici Srpskoj i 4 osobe u Brčko distriktu. Na sreću, smrtnih slučajeva nije bilo. U prethodnom danu od 437 testiranih uzoraka koronavirus potvrđen je kod 3 osobe iz Unsko-Sanskog kantona. I penzionerima u Unsko-Sanskom kantonu, kako je ranije najavljeno, sutra će uz julsku penziju biti isplaćena jednokratna novčana pomoć u iznosu od 120 konvertibilnih maraka onima koji primaju minimalnu i zagarantovanu penziju, a 100 konvertibilnih maraka penzionerima koji ostvaruju pravo preko visine zagarantovane penzije. Novčanu pomoć neće primiti oni penzioneri koji nisu rezidenti Bosne i Hercegovine, odnosno oni koji primaju penziju od Federalnog zavoda, a imaju prebivalište u inostranstvu.
U Federalnom zavodu za penzijsko i invalidsko osiguranje Bosne i Hercegovine sve je spremno za sutrašnju julsku isplatu penzija, kada će penzioneri uz penziju dobiti jednokratnu financijsku podršku u iznosu od 100 do 120 konvertibilnih maraka, ovisno o visini penzije. Novčanu pomoć u Unsko-Sanskom kantonu primit će 23.360 penzionera, od kojih je preko 15.000 članovi gradskih i općinskih udruženja penzionera. Od ukupno 425.962 penzionera u federaciji, pravo na novčanu podršku ostvarit će nešto više od 363.000 penzionera. Temeljem uredbe vlade Federacije Bosne i Hercegovine o jednokratnom novčanom iznosu penzije kao podrška penzionerima u Federaciji Bosne i Hercegovine svim korisnicima penzije Federalnog zavoda koji su rezidenti Bosne i Hercegovine će biti isplaćen jednokratni novčani iznos. Dakle, osobama koji nisu rezidenti, koji imaju prebivalište van Bosne i Hercegovine, kao i osobe, kao i naši korisnici, dakle, koji su u radnom odnosu, nemaju pravo na ovaj novčani iznos. U Savezu udruženja penzionera Unsko-Sanskog kantona ne raspolažu brojkama koliko će to penzionera dobiti jednokratni iznos pomoći od 100 i 120 konvertibilnih maraka, niti koliko je penzionera koji primaju penziju putem Federalnog zavoda PIO Mio, a ne žive na području kantona. Mi već godinu dana ne dobijemo određene podatke od Federalnog zavoda PIO Mio, iako smo u na jednom direktnom sastanku u Sarajevu i tražite podatke i da se Federalni zavod PIO Mio smatra da je to zaštita podataka, ličnih podataka. Ne vidimo tu da su zaštićeni podaci, ime i prezime i tako dalje. Ne treba nam jedinstveni matični broj, ne treba nam čak ni iznos. Što se tiče Unsko-Sanskog kantona, 23.360 korisnika je ostvarilo pravo na ovu jednokratnu novčanu pomoć. Što se tiče osoba koje žive vani, mi imamo otprilike 50.000 penzionera koji imaju prebivalište van Bosne i Hercegovine. Nema za trenutno tačan podatak što se tiče Unsko-Sanskog kantona. 120 konvertibilnih maraka biće isplaćeno korisnicima koji ostvaruju pravo do visine zagarantovane penzije i zagarantovanu penziju od 478 konvertibilnih maraka, a iznos od 100 maraka korisnicima penzija koji ostvaruju pravo preko visine zagarantovane penzije. To znači da će novčanu pomoć dobiti i korisnici najviših penzija. Mislim generalno da je ovo dobar čin vlade federacije, da će ovo pomoć penzionerima, jer kad imamo dva penzionera u kući koja će dobiti po 120 maraka, to je ipak 240 maraka. I ne vidim razlog da ti penzioneri ili ta populacija ne bude zadovoljna. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je u ovu svrhu izdvojila 42 miliona konvertibilnih maraka kako bi pomogla penzionerima da lakše prežive. Na čeku će stajati stavka jednokratni novčani iznos penzije, kako je i regulirano uredbom Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Potvrdili su iz Federalnog zavoda PIO. U Bihaćkoj gradskoj galeriji sinoć je otvorena izložba bosansko-hercegovačkog umjetnika Seada Emrića. Radi se o njegovoj 99. samostalnoj izložbi pod nazivom Suma Bosnjaka, kroz koje autor izražava ideje koje proizlaze iz njegovog otkrivanja, poznavanja i praćenja historije i kulturne baštine naše zemlje. Inače, Emrić je član Udruženja likovnih umjetnika Bosne i Hercegovine, a u 30 godina rada i stvaralaštva prošao je svijet sa svojom umjetnošću. Umjetnik Sead Emrić, slikar čiji se interes ne zadržava na interpretaciji stvarnosti, predstavio je slikarski ciklus koji razrađuje već 15 godina. O Emrićevom likovnom dijelu pisali su mnogi likovni kritičari i umjetnici. Svoje radove, ukorijenjene u tradiciji naše domovine, izlagao je u Brazilu, Turskoj, Ujedinjenim Arapskim Emiratima, Austriji, Sloveniji te brojnim drugim zemljama. Slikarski ciklus donosi kulturne kodove svih naroda i svih građana Bosne i Hercegovine. Želim da svoje moderno slikarstvo povezujem sa našim davnim precima koji su isto tako bili kreativni i ostavljali su u kulturnoj baštini svoje tragove. Ja u svom ciklusu Suma Bosnjaka znam i svjestan sam da radim u 21. stoljeću i da radim u Bosni i Hercegovini. Znači, želim da se osjeti duh vremena i mjesta nastanka moje umjetnosti. Moja umjetnost je apstraktna, to su apstraktni, simbolički, izmišljeni bosanski pejzaži
a sa druge strane u slogove, u strukturu i u poslikavanja mojih slika uvijek stavim tragove bosančice, glagoljice, arebice. Sejada Emrića lako je predstaviti ovdašnjoj, ali i široj javnosti, jer o ovom umjetniku najbolje govori njegov minuli rad i ono što je nesebično učinio u okviru oplemenjivanja i snaženja značaja i ugleda likovne umjetnosti u lepezi ljudskog izražavanja. Takvog su stava i u glavnoj kulturnoj instituciji u Bihaću. Sejada Emrić je umjetnik koji ne treba pretjerano puno predstavljati. Umjetnik kojeg mi u Gradskoj galeriji njegov rad pratimo već zadnjih 20 godina i ono što moram reći, umjetnik koji ima izuzetno primjetan progres u radu. Predstavlja se ovog ljeta u Gradskoj galeriji Bihać s izložbom Suma Bosnjaka. To je veoma, veoma važan ciklus koji on radi jer to je na neki način jako dobar vid čuvanja bosansko-hercegovačke tradicije, a on je to davno još na internacionalnom planu pokazao. Ovaj vrsni umjetnik često nalazi svoju inspiraciju u historiji Bosne, uvodeći u svoje slike duhovne tekovine predaka, stečke i preplate motiva na njihovim licima, a sve kako bi pokazao moćni rast civilizacijskih tekovina na ovom tlu. Moje slike su miks medija, izrađene na dobrim strukturama koje ja volim, znači strukturirano slikarstvo sa akrilnom tehnikom i doslikavanjem uljenom bojom. Ali s druge strane imam i nekoliko grafika. Ja se bavim i multimedijalnom grafikom, koristim više grafičkih tehnika. Taj grafički ciklus je nedavno izlagan u Gazi Husrbegovom Hanikahu u Sarajevu i taj kompletan projekat je ostao u Sarajevu i za potrebe izlaganja u Mostaru ove jeseni. Izložba Znakovi Bosne u Bihećkoj galeriji otvorena je tokom augusta. Najbolji bosansko-hercegovački atletičar Amel Tuka osvojio je 6. mjesto u finalu utrke na 800 metara na olimpijskim igrama u Tokiju. Potajno sam se nadao da mogu usrećiti sebe, svoju porodicu i sve moje Bosance i Hercegovce, ali se to, nažalost, nije desilo. Međutim, ako uzmem u obzir da sam u Tokio stigao povrijeđen nakon mitinga u Štokholmu, Monte Carlo i Londonu, gdje sam doživio povredu stopala, ne smijem biti i nisam razočaran 6. mjestom, kaže Tuka i nastavlja. Sretan sam što sam uopće nastupio i još sretniji što sam izborio finale. Ispunio sam svoj cilj plasmanom u finale u izuzetno jakoj konkurenciji. Finale je lutrija i što moj trener kaže, svi smo mogli osvojiti medalju. 6-7 atletičara je bilo blizu i odlučivale su nijanse. Svakako i dalje je ovo velik uspjeh za Tuku i upravo kako je kazao njegove Bosance i Hercegovce. Iz studija toliko. Hvala za pažnju i ugodan ostatak večeri.